Više od 400. porodice iz Park Šume za čije kuće nisu legalno izgrađene, traže pomoć od ministra Pavla Radulovića, pozivajući se na njegovo obećanje. I prije sedam dana gospodin ministar rekao da je sve završeno. Opština uh, uh, uzima kredit kod jedne velike banke, uh, isplaćuje porodice uh, Stamatović i Vučinić, uh, ne, ne znam cifru, ali su isplaćuje sve njihova potraživanja. Uh, mi potpisujemo ugovor Sa opštinom i sa to bankom isplaćujemo na 20 godina ujedno i komunalije i zemlje. I tražimo za svakoga građanina ista prava. Mi očekujemo od gospodina Radulovića obećanje koje je dao nama da ispuni. Ovo je bivša kuća Svetlane Vlahović izrađena na zemlji porodice Vučinić, koju Vlahović nije mogla da otkupi. Prva je i za sada jedina iseljena u naselju, a prije mjesec i poje dobila nove vlasnike, zbog čega su susjedi revoltirani. Kuća je moja. Platila sam 22.000 eura. Ja sam to pošteno platila. Država što je vratila zemlju Vučinićima to nije... Nisam ja tome presudila, znači ljudi imaju problema, verovatno, ali to treba da se obrate ili državi. Ako im je dozvolila već gradnju, država sad treba da dođe i da ih zastupa i da im obezvedi da ljudi mogu da isplate svoje kuće. Na poziv mještana brzo se pojavila i bivša vlasnica ove kuće, Svetlana Vlahović. Tužna zbog ubitka kuće, dok ona i njena djeca sada žive kao podstanari. Suze koje sam ja prolila i trud koji smo ja i moj muž uložili tu i stres koje su moje djeca proživjela, to se ne može platiti. Pa nek useli. A moj blagoslov će biti da nikad nema mira ni on, ni taj koga je doveo tu da je kupi. Neće ne ni imat mira. Ulica proklete kuće da bude. Dok se Vlahović, porodica Vlahovića ne vrati u ovo. Očajni ljudi ne mogu da se snađu u mulju u koji su dospjeli dobrim dijelom zahvaljujući činjenju ili nečinjenju državnih organa. Vi kaj, gospodin Milo Đukanović, snađite se. Eto, pružio nije šansu da se snađemo, ja sam pokušala da se snađemo, sad vidim da sam promašila. I što sad očekujete? Očekujem da budem šutra beskućnik. Jednostavno da mi izbače na ulicu. Platiti ne mogu, para nemam.